plivala je riba juče u Novim Banovcima kako u Dunavu, tako u Kotliću. Takmičenje u kuvanju riblje čorbe je po treći put organizovao restoran Priče iz ovog mesta, a posvećen je višestrukom šampionu na sličnim takmičenjima Mikiju Saviću. Imamo 19 takmičara iz okolnih mesta, dosta već naši stari poznanici takmičari koji svake godine učestvuju najmanje na 20 takmičara. Sakupile su se ekipe iz Staropazovačke, ali i iz susednih opština. Prema oceni žirija, prvu nagradu je zaslužila čorba koju su skuvali ekipa Šarani iz Batajnice. Po ovdašnjim uslovima, pošto je ovo naša čorba sa Dunava, nije ni sa Save, ni sa Vojvodine, nego naša čorba sa Dunava. Takmičenje je zamišljeno kao okršaj šampiona u kuvanju riblje čorbe, odnosno ekipa koje su ranije pobeđivale na sličnim takmičenjima. Ipak, bez obzira na nagrade, čorba, piće, druženje i lepo provedeno nedeljno popodne su bile najvažnije stvari za sve prisutne.